prolazi svaki noć u isto vreme. Otkud znaš? Provjerio sam. Prle, pazi da opet ne kljusneš jaga, ti znaš kako ti ušvara. Samo ja da se dočekam njegove puce. Ili strike na mesto. I nogu kapi preko puta. A Mila? Čeka na početku ulice, pa će vam znak kad ne iću. Uprdne mu na zadatak. Ćuti. Interesuje mene da li su oni zapisani. Ja želim da oni budu otpisani, razumete li? Otpisani.